Rekonstrukcijom regionalnog puta Lukavica Pala rješava se usko grlo puta Sarajevo Jahorina, a sa izvođačem preduzećem Štrabak dogovoreno je da radovi budu okončani prije početka zimske turističke sezone, istakao je premijer Višković. Vlada je obezbijedila novac, evo završen je tender, izabrani izvođači, izabran nadzor. Rok jeste 180 dana, ali danas smo se dogovorili i sa izvođačem. Ovaj put mora biti završen prije zimske sezone i on će biti završen. Kad kažemo rehabilitacija, vidim, postavili se pitanje hoće li biti po postojećoj trasi i tako dalje, hoće, s tim da će biti puno širi put sa većim radijusom krivina, most na Bistrici će biti proširen, tako da će ovo biti put koji će ispunjavati sve uslove za bezbedno odvijanje saobraćaja. Ova dionica od velikog je značaja za Olimpijski centar Jahorina, ali i za mještane rubnih dijelova opština Pale, istočno Novo Sarajevo i istočni Stari grad. Ovo je nešto što će i otvoriti čitavu Jahornu kada je u pitanju komunikacija. Znači, ako znamo da imamo aerodrom i u ovom trenutku ćemo za 6 mjeseci građevinske sezone, odnosno do početka zimske sezone, imati završenu rekonstrukciju ovog puta, onda možemo stvarno biti zahvalni prije svega putema Republike Srpske, vlade Republike Srpske, predsjedniku, srpskom predsjedniku predsjedništva Bosne i Hercegovine, svima, znači, koji su na bilo koji način učestvovali. Ja kao predstavnik lokalne zajednice mogu zaista da se svima zahvalim u ime svih građana opštine Pale, u ime svih onih koji će koristiti ovaj put. U narednom periodu vlada će pomoći rekonstrukciju puteva u ovom dijelu Republike Srpske. Od Trijangli do Jahorne upravo me premijer upoznao da se radi na obezbeđenju sredstava. Javno preduzeće trenutno nije vlastita sredstva da to može samo da realizuje. Mi smo predvidjeli u narednom periodu da rehabilitujemo put Vraca Miljevička krivina u dužini od 1,5 km. Tender je u procesu završetka, to je vrijednost 400.000 maraka. Također, uz podršku i saglasnost premijera sa načelnikom opštine Istočni Stari grad, u narednom periodu ćemo potpisati sporazum o rehabilitaciji od Miljevičke krivine prema Jasiku u vrijednosti od 900.000. Nešić je naglasio da rehabilitacija puteva na ovom području podrazumijeva rad po postojećim trasama uz male izmjene u ispravljanju krivina. Višković i Nešić danas su zvanično uveli u radove preduzeće Štrabak na dionici Jasik-Triangla na ukrštanju regionalnih puteva iz pravca istočnog Sarajeva.